Najnovija tehnologija poslednje generacije u proizvodnom pogonu Dineco DOO Trebinje. Proizvodnja namještaja po mjeri. Zaokruženi tehničko-tehnološki proces koji višestruko povećava kako performanse gotovog proizvoda, tako i efikasnost samog proizvodnog procesa. Moderno i kvalitetno. Dineco. Sve informacije na broj telefona 059 261 060. Poštovani gledaoci, želimo vam dobro jutro, 8:31. Vrijeme je da započnemo još jedno zajedničko druženje u okviru našeg jutarnjeg programa Dobro jutro Hercegovino. Danas je utorak, 18. avgust, pred nama je i slava grada Trebinja, preobraženje gospodnje, a s obzirom na to da smo svake godine navikli na različite kulturne sadržaje, nešto skromnije bit će ove godine, pa evo već večeras počinju neke od svečanosti. Naime, u okviru pratećeg programa preobraženjskih svečanosti u galeriji Kulturnog centra Trebinje večera sa početkom u 18 časova bit će otvorena izložba fotografija Jovana Vidakovića. Vidakovićeve fotografije nastale prilikom priprema za projekat Život na granici Bosne i Hercegovine i Crne Gore, stare staze bezvremenog nasljeđa i tradicije, bilježe kulturno-istorijsko blago na području četiri grada Trebinja, Bileće, Nikšića i Plužina. Drugi kulturni događaj koji je također predviđen za večeras odigraće se u Galeriji Muzeja Hercegovine. Naime, u Galeriji Muzeja Hercegovine u Trebinju u okviru obilježavanja slave grada večeras će biti otvorena izložba slika Milorada Ćorovića. Izložba je organizovana u saradnji Akademije likovnih umjetnosti u Trebinju i Muzeja Hercegovine povodom 10 godina od smrti akademika profesora Milorada Ćorovića i 25 godina od osnivanja Akademije. Izložba je izbor iz legata koji je umjetnik poklonio Muzeju Hercegovine Trebinje, a čine je ciklus i bik iz ciklusa Trebinci i iz ciklusa Zlatna grana. Milorad Ćorović rođen je u Sarajevu gdje je završio osnovnu školu, gimnaziju i srednju školu za primijenjenu umjetnost. Diplomirao je na Akademiji likovnih umjetnosti u Beogradu 1959. godine na grafičkom odsjeku u klasi profesora Boška Karanovića. Do raspada Jugoslavije bio je redovni profesor i dekan Akademije likovnih umjetnosti u Sarajevu, a školske 95. i 96. postavljen je za dekana novoosnovane Akademije likovnih umjetnosti u Trebinju. Za svoj plodan umjetnički i pedagoški rad dobio je više značajnih nagrada i priznanja. Bio je redovni član Akademije nauka i umjetnosti Republike Srpske, a otvaranje večerašnje izložbe predviđeno je za 20:30. Eto, ukoliko ste ljubitelji fotografije i likovnih umjetnosti, svakako vam preporučujemo da posjetite i izložbu fotografija Jovana Vidakovića, ali i izložbu slika Milorada Ćorovića. A na početku našeg jutarnjeg druženja, kao što je to i uobičajeno, donosimo vam prognoze meteorologa kako bismo saznali kakve su to vremenske prilike koje možemo očekivati. Danas umjereno do pretežno oblačno i nestabilno vrijeme sa pljuskovima i grmljavinom koji lokalno mogu biti izraženi u jutarnjim satima po kotlinama i uz riječne tokove će biti magle. Vjetar slab do umjerene jačine, u Hercegovini vjetar jugozapadnog smjera. Najniža jutarnja temperatura vazduha je između 14 i 18, na jugu zemlje do 22 stepena. Najviša dnevna temperatura vazduha je između 25 i 30 stepeni. Uz više svježine i povoljnije biometeorološke prilike tokom prije podneva, većina populacije bit će boljeg raspoloženja, a tegobe kod osjetljivih osoba djelimično će se umanjiti. Poželjno je posvetiti pažnju zaštiti od UV zračenja te umanjiti boravak na otvorenom u drugom dijelu dana.
Za sutra se prognozira umjereno do pretežno oblačno i nestabilno vrijeme sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom, vjetar slab do umjerene jačine sjevernog i sjeverozapadnog smjera. Najniža jutarnja temperatura vazduha između 13 i 17 na jugu zemlje do 20 stepeni. Najviša dnevna temperatura većinom između 22 i 27 stepeni na jugu zemlje do 30. Prema prognostičkim kartama početkom sedmice očekuje se pretežno sunčano i vruće, utorak i u srijedu sa porastom oblačnosti. Postojeći uslovi za nešto padavina izraženih na zapadu zemlje. Uz padavine će i malo osvježiti, a nakratko jer se od četvrtka očekuje porast vrijednosti temperature vazduha i stabilizacija vremena. Povoljni temperaturni i vodni uslovi omogućit će nesmetano zrenje voćarskih, povrtlarskih, vinogradarskih i ratarskih kultura. 8:35, vrijeme je i za servisne informacije kako bismo saznali kako su to radile dežurne gradske službe u protekla 24 časa. Što se tiče snabdjevanja grada Trebinja vodom, ono je ovog jutra uredno. Snabdjevanje grada električnom energijom također uredno i za danas nema najavljenih isključenja niti radova na elektromreži. U hitnoj medicinskoj pomoći obavljena su 22 pregleda u ambulanti i 5 intervencija na terenu. U Trebinskom porodilištu rođen je jedan dječak. Vatrogasci su u protekla 24 časa imali 3 intervencije i to gasili su požar u Dubljanima i Dračevu koji je još uvijek aktivan, međutim on je pod kontrolom i ne prijeti okolnim kućama. Također je izbio i požar na Ublima, on je lokalizovan, i požar u mjestu Blace koji je također ugašen. Kada je u pitanju stanje na putevima u Hercegovini, na magistralnom putu Ljubinje-Trebinje, dionica Ljubinje-Trnovica 1, skretanje za Ravno, svakim danom osim nedjelje saobraćaj se obustavlja u vremenu od 8 do 14 časova. Za vrijeme obustave vozila se preusmjeravaju na putni pravac Stolac do Berkovići, Krivača Bileća Trebinje do 15. septembra tekuće godine. Ostali putni pravci u Hercegovini su prohodni i nema dužih zadržavanja. U policijskoj upravi Trebinje u protekla 24 časa evidentirana su 2 krivična djela, oba protiv imovine, i to jedno u Trebinju i jedno u Gacku. Evidentirana su i 2 narušavanja javnog reda i mira, jedno u Gacku i jedno u Trebinju, te 3 saobraćajne nezgode sa materijalnom štetom, jedna u Gacku i 2 u Trebinju. Kada su u pitanju vrijednosti temperatura, one su ovoga jutra sljedeće. U Trebinju je izmjerena temperatura od 22 stepena Celzijusa, u Bileći 20 stepeni, u Nevesinju 17, u Gacku 14 i na planinskom prevoju Čemerno ovoga jutra izmjerena je temperatura od 15 stepeni, a u protekla 24 časa palo je 6,4 litara kiše po metru kvadratnom. U nastavku našeg jutarnjeg druženja malo ćemo prošetati putevima Srpske kako bismo saznali kakvo je stanje što se tiče puteva širom naše republike koje nam donosi Automoto Savez. Dobro jutro. Na većini puteva u Republici Srpskoj saobraćaj se jutros odvija redovno po suvim i mjestimično vlažnim ili mokrim kolovozima. Na dionicama koje prolaze kroz usjeke i pored kamenih kosina skrećemo pažnju na moguće odrone zemlje i kamenja na kolovoz, a na putevima sa sanacionim radovima na izmijenjen režim vožnje i obavezno poštovanje privremene saobraćajne signalizacije. Na svim putnim pravcima savjetujemo opreznu vožnju prilagođenu stanju i uslovima na putu. Na regionalnom putu Crna Rijeka-Bjelajce od danas pa do kraja ovog mjeseca doći će do potpune obustave saobraćaja, a saobraćaj će se za vrijeme obustave preusmjeriti na putne pravce Kolas, Tričić, Čađavica, Mrkonjić-Grad i Crna Rijeka-Jajce-Mrkonjić-Grad. Zbog radova na magistralnom putu Srbac-Derventa saobraćaj će se vremeno 7 do 17 časova odvijati na izmjeničnim propuštanjem vozila jednom saobraćajnom trakom. Radovi su predviđeni da se izvode do 21. ovog mjeseca. Na magistralnom putu Ljubinje-Trebinje, dionica Ljubinje-Trnovica, svakim danom osim nedelje saobraćaj se obustavlja u vremenu od 8 do 14 časova i preusmjerava na putni pravac Stolac, Berković i Bileća-Trebinje. U Federaciji Bosne i Hercegovine saobraćaj je zbog radova obustavljen u tunelu Jase na putu Prozor-Jablanica. Putnička imanja teretna vozila saobraćaj obilaznicom oko tunela, dok se teretna vozila preko 7,5 tona sa izuzetkom autobusa usmjeravaju na alternativne putne pravce.
Obustava saobraćaja na snazi je u tunelu Vinac na putu Jajce Donji Vakuf, a vozila na ovoj dionici saobraćaju obilaznicom oko tunela. Što se tiče graničnih prelaza, ovog jutra nema dužih čekanja pri prelasku granice. Na graničnom prelazu Hum još uvijek nije dozvoljen ulazak u Crnu Goru, dok je granični prelaz Deleuša zbog radova u Crnoj Gori već duže vrijeme obustavljen za saobraćaj. Toliko za ovo javljanje. Svima koji putuju želimo srećan put i bezbjednu vožnju, vama prijatan radni dan. Hvala kolegama iz Automoto Saveza koji su nam izvještaj o stanju na putevima u Srpskoj poslali i ovoga jutra, a i danas za sve ljubitelje dnevnih novina donosimo pregled naslova koje možete pročitati u večernjim novostima Glasu Srpske i Nezavisnim novinama. Krenut ćemo sa temama iz večernjih novosti. U večernjim novostima 18. augusta čitajte: skinuta oznaka tajnosti iz dosija o nesreći iz 2006. godine, oboren avion sa dokazima protiv OVK. Letjelici bili slovački vojnici i navodno sanduci sa spisima o masovnim grobnicama. Petronijević najvjerovatnije isprovociran pad Antonova u kojem je bilo 43 ljudi. Porodice tvrde da Lajčak nije dao da se otvori slučaj. Ovu temu čitajte na stranama broj 2 i 3. Oni koji su preležali koronu na jesen nisu sigurni. Antitijela nas štite svega 3 mjeseca. U Crnoj Gori procijenili samo na litijama prijeti COVID-19. Ovu aktuelnu temu u vezi sa koronavirusom možete čitati na strani broj 5. Borba bikova u Mrkonjić gradu Korida okupila 700 ljudi. Krivac za tragediju u Republici Srpskoj vozio bez dozvole. Nasilnik za volanom ubio majku i kćerku. Šampion protiv Evrope, Zvezdi novi za elitu. U Glasu Srpske ovoga jutra možete čitati neke od sljedećih tema. Intervju sa Natalijom Trivić, ministarkom prosvjete i kulture Republike Srpske. Naći ćemo rješenje i ako bude bojkota nastave. Apel Bosanskog akademskog društva iz Beča na tragu politike Benjamina Kalaja. Srbe i Hrvate podmeću kao Bosance. Ovu temu čitajte na strani broj 3. BiH još nije počela pregovore o aranžmanu sa Međunarodnim monetarnim fondom. Novi kredit na čekanju. Pogibijom Banjalučanina Nikole Arsenića nastavljen crni bilans stradanja motociklista. Na dva točka jure u smrt. Partneri SNSD-a u 15 lokalnih zajednica imaće kandidate za načelnike i gradonačelnike. Glavne fotelje naciljale i manje stranke. Ovu temu čitajte na strani broj 2. Pojašnjeno kako državljani BiH mogu u susjednu zemlju, u Crnu Goru, po dosadašnjim pravilima. Ovu temu možete čitati na strani broj 3. Što se tiče nezavisnih novina, u današnjem izdanju čitajte neke od sljedećih tema. Nova školska godina u Republici Srpskoj počinje 1. septembra. Časovi skraćeni, u klupi po jedan đak. Ovu aktuelnu temu čitajte na stranama 2 i 3. Republički štab za vanredne situacije, kafane otvorene do ponoći. Virus korona uticao i na iznajmljivanje, stan na dan postao stan na sat. U 3 opštine u Republici Srpskoj počela primjena integrisanog informacionog sistema. Elektronske uputnice i recepti smanjit će gužve. Ovu temu čitajte na strani broj 5. Osjeti život. Probaj Humsko. Život je ljepši uz dobar internet. Vaš Elta kabel. Tu smo da olakšamo vaš posao, brzi, sigurni, pouzdani. Isporuka vaših pošiljaka na bilo koju adresu u Bosni i Hercegovini. Dok kažeš X, X Express brza pošta. U susret novoj poljoprivrednoj sezoni izdvajamo provjereni sertifikovan sjemenski materijal krompira i luka, sve vrste đubriva specijalno prilagođena zemljištima Hercegovine, provjeren sadni materijal. Distributeri smo hemijskih sredstava vodećih kuća, sastavljamo programe zaštite i ishrane biljaka u cilju što boljih i kvalitetnih prinosa. Posjetite nas u poljoprivrednoj apoteci Agroplod u Mokrim Dolovima ili pozovite na broj
065 390 190. Na klik do kupovine, televizori već od 198 maraka. Posjetite web shop eponuda.ba ili infocentar Trebinje. Pakovanje mi se dopada, onako na neku retro opciju ide to. I sviđa mi se ova čirilica, moram priznati. Vrhunska pjena, sjajno pivo. Mogu još naspiti. Banja Lučko. Treba ti novac u najkraćem roku. Flash cash od Dobra vam u skoku. Mikrofin. Đaci u Republici Srpskoj vraćaju se u školske klupe 1. septembra. Vlada je na posebnoj sjednici usvojila informaciju o početku školske godine i planu organizovanja rada škola. Iako školska godina počinje prema planu, odvijeće se u potpuno drugačijim uslovima od onih na koje su navikli i đaci i nastavnici. Učionice su u Republici Srpskoj prazne od 15. marta. Kada se učenici u njih konačno vrate 1. septembra, važit će posebna pravila. Čast će u osnovnim školama moći da traje 20 ili 30 minuta, zavisno od veličine škole, a u srednjim školama isključivo 20 minuta. Času će moći da prisustvuje maksimalno 15 učenika, a u klupama će moći da sjedi tek po jedan đak. Maske učenici na času neće morati da nose, ali će im biti obavezne tokom kretanja po školskom prostoru prilikom dolaska i odlaska iz škole. Za razliku od njih, nastavnici će čas držati pod maskama, a sve ove mjere donesene su u skladu sa preporukama Instituta za javno zdravstvo. Predviđen je i način ponašanja u slučaju da učenik tokom nastave dobije simptome. Republički štab za vanredne situacije donio je juče na 52. sjednici zaključak o obaveznom sprovođenju mjera za reagovanje na pojavu bolesti izazvane novim virusom korona u Republici Srpskoj. U cilju prevencije širenja virusa COVID-19 na teritoriji Republike Srpske i zaštite i spasavanja stanovništva, do 31. avgusta tekuće godine zabranjuju se sva javna okupljanja u grupama većim od 50 lica. Trebinski vatrogasci gase požar koji je juče izbio između mjesta Dubljan i Dračevo oko Trebinja, a za sada nisu ugroženi stambeni objekti i imovina građana, rekao je srni komandir teritorijalne vatrogasne jedinice Trebinje Spaso Rosić. Prema Rosićevim riječima, požar je izbio juče oko 13 časova nakon što je dalekovod pukao i zapalio se. Rosić je rekao da situacija na požarištu zavisi od strujanja vjetra te da je za sada nepredvidiva. On je dodao da su na terenu vatrogasci i dobrovoljna vatrogasna društva. Mitropolija Crnogorsko-Primorska poručila je da je Crnogorsko nacionalno koordinaciono tijelo za zarazne bolesti obmanulo javnost, navodima da javna okupljanja u organizaciji Srpske pravoslavne crkve i pojedinih političkih aktera direktno doprinose rastu broja inficiranih virusom korona, ističući da otpor prema bezakonju organizuje sam narod. Ako je to tijelo sada već izvjesno u potpunosti ispolitizovano i u službi anticrkvenog režima, u svom saopštenju imalo u vidu događaje koji su se posljednjih sedmica odvijali kao odbljesak i svoje vrste nastavak litija za odbranu svetinja od onih koji hoće da konačno unište Crnu Goru diskriminatornim i sramnim zakonom o slobodi vjeroispovijesti. Onda adresa nisu institucije Srpske pravoslavne crkve, navedeno je u reagovanju Mitropolije Crnogorsko-Primorske. Iz Mitropolije su istakli da kada je crkva organizator, to se uvijek javno objavljuje. Državljani Bosne i Hercegovine ponovo mogu da idu u Crnu Goru sa negativnim serološkim testovima, odlučilo je juče Crnogorsko nacionalno koordinaciono tijelo za zarazne bolesti. Crna Gora je u petak donijela odluku da državljani SAD-a, Srbije, Albanije, Bosne i Hercegovine, Sjeverne Makedonije i samoproglašeno Kosova za ulazak u Crnu Goru moraju posjedovati negativan PCR test na virus korona ili pozitivan rezultat antitijela na virus korona klase IgG, dobijen ELISA serološkim testom. Međutim, nacionalno koordinaciono tijelo juče je odlučilo da je ovim stranim državljanima za ulazak u Crnu Goru potreban negativan rezultat ELISA testa ili negativan EKLIA test izdat od registrovane laboratorije i ne stariji od 72 časa, pod uslovom da ta lica nisu proteklih 15 dana boravila u nekoj od država iz kojih je zabranjen ulazak.
a u Trebinju su sinoć promovisane vinske priče autora Željka Garmaza. Nekadašnji novinar, a sada vinski publicista Željko Garmaz kaže da je ovo njegova četvrta knjiga o vinima ove regije i po njegovom mišljenju najbolja u karijeri. On je dodao da je Bosna i Hercegovina konačno dobila djelo u kojem se može vidjeti koja vina nudi svijetu. Garmaz kaže da vina koja se ovdje proizvode mogu parirati najboljima u svijetu. U knjizi je 440 stranica prelijepih priča o ljudima koji su u Bosnu i Hercegovinu uvrstili u vinsku kartu svijeta, ističe on. Prema njegovim riječima, u knjizi je 36 priča, od kojih su 33 priče o vinarijama, a 3 su povezane sa vinima. Garmaz je rekao da je 90% priča iz Hercegovine i obećao da će nastaviti da piše o hercegovačkim vinarijama, a u novoj knjizi, osim 5 dosadašnjih, bit će zastupljene još neke vinarije iz Trebinja. Mi ćemo u nastavku i dalje o aktuelnostima, sada idemo malo prema sjeveru Srpske. Naime, slogan stadion Luke zasijao je u novom ruhu. Na pomoćni teren postavljena je vještačka trava, a grade se i tribine, dok su na tribinama glavnog stadiona postavljene nove stolice. Stadion Dobojske sloge, koja se vratila u prvu ligu Republike Srpske, dobija novo ruho zahvaljujući pomoći grada Doboja i Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine. Sa povratkom u prvu ligu, srpske fudbaleri Dobojske sloge će moći i da treniraju i igraju u boljim uslovima. Posljednjih mjeseci mnogo se ulaže u infrastrukturu na stadionu Luke, koji je zasijao u novom ruhu. Na glavnom terenu gdje se igraju prvenstvene utakmice postavljene su nove stolice na tribinama, a pomoćni teren dobija vještačku travu. Uređene su i prostorije slačionice kao i presala. Tu radovima nije kraj. Mi smo odmah u saradnji sa gradonačelnikom i gradom koji finansira te dio radova pokušali u pripremi tog terena da i te prateće sadržaje uz taj teren izborimo se da sagradimo. Gradonačelnik je naravno odobrio, znači ta tribina, osvjetljenje, sve se radi čisto sredstvima grada Doboja da bi taj kompleks imao sve potrebne sadržaje. Velika zahvalnost što Luke dobijaju obrise sportskog kompleksa ide gradskoj upravi, koja najvećim dijelom finansira radove na ovom stadionu. Vještačka podloga je zajednički projekat grada Doboja i Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine. Grad Doboj u prvoj fazi je izdvojio 200.000 konvertibilnih maraka, u drugoj fazi isto toliko za tribine, uređenje, ima treća faza gdje je neka procijenjena vrijednost između 150.000 i 200.000 konvertibilnih maraka, tako da sve ukupno nekih 600.000 konvertibilnih maraka će izaći, plus da kažem donacija vještačke trave što smo dobili od Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine. Igrači i šef stručnog štaba Dobojske sloge zadovoljni. Potvrdili su da su im uslovi za treniranje sada mnogo bolji. Ja mogu da kažem da je nevjerovatne su stvari urađene. Proteklih, ne znam, 30 godina nije urađeno koliko urađeno za ovih par mjeseci. Znači, stvarno, na stranu igra prvu ligu, ulazak našu prvu ligu, ja sam izuzetno srećan i zadovoljan što sam dio te priče, ali je puno sam zadovoljniji i sretniji ovo što vidim, jer definitivno ovakvi uslovi sada sa novom podlogom, reflektorima, evo vidite i oko stadiona, sama ova prostorija, sve je u tom duhu. Veliki značaj za ne samo nas, već i za sve ostale generacije, za čitav klub, naravno, koji će tu trenirati i omladinski pogon i koji što će u budućnosti trebati, naravno, treba će nam i vremena malo da se naviknemo, promjena podloge je uvijek malo nezgodna, ali Sve to prelijepo. Prema najavama gradonačelnika Doboja, u planu je izgradnja atletske staze u sklopu stadiona. Cilj je da se članovima atletskog kluba iz ovog grada također obezbijede optimalni uslovi za treniranje. Evo još jedne vijesti za sve ljubitelje filma. Vjerujemo da ćete se obradovati svi vi koji volite Južni vjetar. Naime, u Knjaževcu je počelo snimanje nastavka filma Južni vjetar 2, a bioskopski hit, čiji je prvi dio pogledalo više od 1,5 milijuna gledalaca, u svom nastavku nosit će naziv Ubrzanje. Scenarij i ovoga puta potpisuje Petar Mihajlović kao i reditelj Miloš Avramović. Glumačku ekipu će i dalje predvoditi Miloš Biković i Miodrag Radonjić uz Jovanu Stojiljković, Bog
Bogdana Diklića, Aleksandra Berčeka i Luku Grbića. Kako je saopšteno, poštujući sve propisane epidemiološke mjere, u istočnoj Srbiji će se snimati 5 nedjelja, a projekat se realizuje uz podršku Filmskog centra Srbije. Posle istočne Srbije snimanje se nastavlja u Beogradu, dok je premijera planirana za početak naredne godine. Eto dakle, uskoro očekujemo i nastavak Južnog vetra, a u nastavku našeg jutarnjeg druženja svima vama koji ste u potrazi za poslom preporučujemo da ostanete uz nas jer slijede oglasi koji za vas pripremio moj posao.ba. Vijena osiguranje DD Vig je vodeće društvo za osiguranje života u Bosni i Hercegovini, te je članica najveće osiguravajuće grupacije u Austriji i centralnoj istočnoj Europi. Shodno kontinuiranom razvoju i širenju prodajne mreže na teritoriji BiH, u potrazi su za još nekoliko članova tima koji bi se sa svojim znanjem i vještinama odlično uklopili u njihov prodajni tim, te pozivaju sve zainteresovane kandidate da se prijave na poziciju regionalni voditelj prodaje, voditelj tima za prodaju osiguranja. Mole se svi zainteresovani kandidati da dostave pismo motivacije, biografiju putem opcije prijavi se na oglas ili putem web stranice www.vijenaosiguranje.ba sa naznakom regionalni voditelj prodaje, voditelj tima za prodaju osiguranja. Lokacija Tuzla, Banja Luka, Sarajevo, Mostar, broj izvršilaca 1. Oglas ističe 31. avgusta 2020. godine. Coca-Cola d.o.o. Sarajevo raspisuje oglas za radno mjesto prodajni predstavnik. Lokacija Međugorje Čitluk, broj izvršilaca 1, oglas ističe 20. avgusta 2020. godine. Sol Networks Limited raspisuje oglas za radno mjesto koordinator za razvoj poslovanja. Lokacija Bijeljina, Bihać, Tuzla, Zenica, Mostar, Sarajevo i Banja Luka. Broj izvršilaca 1, oglas ističe 11. septembra 2020. godine. Zinc Technic Bosnia d.o.o. raspisuje oglas za sljedeće radno mjesto, čistač, čistačica. Kratku biografiju sa fotografijom dostaviti putem opcije prijavi se na oglas. Za više informacije možete pozvati broj 036 513 730. Lokacija Mostar, broj izvršilaca 1. Oglas ističe 27. augusta 2020. godine. Dispers d.o.o. raspisuje oglas za radno mjesto specijalista arhitekta. Lokacija Mostar i Sarajevo, broj izvršilaca 1. Oglas ističe 2. septembra 2020. godine. 9:09, mi polako privodimo kraju naše druženje u okviru jutarnjeg programa. Za sam kraj donosimo jednu predivnu informaciju koja nam dolazi iz porodilišta širom Srpske. Naime, u posljednje 24 časa u Republici Srpskoj rođeno je 30 beba. Banja Luka je bogatija za 9 stanovnika, Bijeljina za 5, te istočno Sarajevo i Doboj za 4. U Foči su rođene 3 bebe, u Prijedoru i Gradišci po 2 i u Nevesinju 1 beba. I ovom zaista lijepom informacijom završavamo današnje izdanje našeg jutarnjeg programa. Sa vama smo naravno i sutra od 8:30 kada za vas donosimo nove aktualne priče i teme. A do tada naravno ostanite uz program Herceg televizije. Hvala vam na pažnji i prijatan ostatak dana. Gledaj, pričaj, surfaj. iBox 50 paketa samo 50,20 km. Vaš Elta kabel. Restoran Ognjište je ekskluzivan restoran sa internacionalnom kuhinjom i vrhunskom uslugom. Nalazimo se na jedinstvenoj lokaciji u Trebinju, na samoj raskrsnici prema Dubrovniku i Herceg Novom. Nek bude domaćinski. Restoran Ognjište. Najnovija tehnologija posljednje generacije u proizvodnom pogonu Dineco DO Trebinje. Proizvodnja namještaja po mjeri. Zaokruženi tehničko-tehnološki proces koji višestruko povećava kako performanse gotovog proizvoda, tako i efikasnost samog proizvodnog procesa. Moderno i kvalitetno Dineco. Sve informacije na broj telefona 059 261 060. Priča iz srca starog grada. Portobello.
Nije lako biti glumac. Definitivno je lakše i voditi kafan. Na pivu zarađujem, držim krčmu, znači glavna zarada mi je od piva, a i ja ga trošim. Ima li ovo za ponijet? Banja Lučko. Vjetrenica je najveća i najpoznatija pećina u Bosni i Hercegovini. Turističko odredište i zaštićeni spomenik prirode još od 1950. godine. Smještena je uz sam rub Popovog polja u selu Zavala, opština Ravno, a od Trebinja je udaljena 45 minuta vožnje. Sve detaljnije informacije možete pronaći na zvaničnoj stranici www.vjetrenica.ba.